Poštovano i cijenjena braćo, Allahu dželle šanuhu neka je hvala, a salavat i selam neka je duši Allahu miljenika i Božijeg poslanika, Muhameda i selam, na njegov čestiti uzoriti rod, na njegove ashave. I molimo Allaha dželle šanuhu da nam se svima smiluje, da nas na pravi put uputi, a da naše merhume, posebice naše šehide, uzvišeni Allah dželle šanuhu milošću svojom i džennetom veseli. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, petak je naš skup sedmični na koji se kao muslimani, vjernici treba da odazivamo i hvala Allahu dželle šanuhu, dosta nas je koji smo pokorni ovom Allahovom dželle šanuhu principu. Kada već dolazimo u Allahove kuće, u Allahove džamije i odazivamo se ovom Allahovom dželle šanuhu pozivu u toku petka, džume, trebali bismo da se potrudimo da naš dolazak rezultira time da što veći broj dijela time zaradimo, da što veću nagradu kod Allaha dželle šanuhu zbog te naše posjete petkom ili džumom imamo. Stoga bi veoma bilo bitno i zbog toga je ova hutba u tom pogledu i usmjerena da se posjetimo na neke stvari koje su nam bitne kod džume, namaza, a sa druge strane isto tako da ukažemo na određena upozorenja o stvarima koje se među nama ne bi smjele naći petkom u džumi namazu u našoj džami. Prvo, uzeo sam za motiv ove današnje hutbe jedan hadis i šerif koji ukazuje na blagodat džume i na ono što vjernik koji ispuni određene elemente može da od nje ima. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom hadisu kaže: kogod se petkom okupa, što ljepše bude mogao, očisti se što bolje bude mogao, namiriše svoje tijelo mirisom svojih ukućana, a zatim porani u džamiju na džuma namaz, tako da u džami dvojicu ljudi u safu ne rastavi. Bićemo oprošteni grijesi učinjeni prema Allahu dželle šanuhu između ove i prošle džume. Ovaj hadis daje nekoliko veoma bitnih uputstava. Prije svega vidimo da nagrada za ispunjene te uslove ili uvjete džume namaza rezultira time da će nam Allah dželle šanuhu oprostiti naše grijehe od ove džume do one prošle. Da će nam Allah dželle šanuhu biti do te mjere, dakle, u milosti. Ali je potrebno da se posvetimo ovim stvarima koje ističe Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako ste primijetili, na prvom mjestu Allahov poslanik ističe kupanje i čišćenje. Zašto kupanje i čišćenje? Svima je nama dovoljno jasno i mi se inače kao muslimani time dičimo da naša vjera islam je vjera čistoće. A džuma namaz je skup tih pod navodnicima čistih insana. I veoma je bitno da onaj ko se priprema za džume namaza dođe na nju čist. Ne samo čist da ima abdest, nego da kad sjedite kraj insana ne morate poslije džume namaza povraćati. Da ne osjećate nelagodnosti time što je neko došao u džumu. Zato čovjek treba da za džume namaza se pripremi na način što ima najveću čistoću. A to je da okupa svoje tijelo, odnosno da cjelokupno tijelo svoje pripremi za džume namaza. Ovaj drugi element da se očisti odnosi se na odjeću, na svu onu vanjsku prljavštinu koja bi na čovjeku isto tako uzrokovala nelagodnost, neprijatnost i sve ono što se može da pojavi u džamima. Zato Allah dželle šanuhu u Kur'anu i Kerimu i kaže: o sinovi Ademovi, kada namaz hoćete da klanjate, lijepo se odjenite, lijepo odjeću obucite. Dakle, ono što je lijepo, uredno, čisto, to odjenite i sa tim onda posjediš na ovom kur'anskom ajetu u džumu i dolazi. Isto tako, kada je u pitanju još jedan element čistoće na kojeg Allahov poslanik ovdje ukazuje, Allahov poslanik nam doslovice, dakle, ukazuje na potrebu upotrebe mirisa. Ako je iko mirisa imao, više mi ga danas imamo. Toliko smo, hvala Allahu dželle šanuhu, blagodatima da toliko vrsta mirisa imamo. I da treba kao vjernici upravo da ih upotrebljamo. Vidimo današnje, hvala Allahu dželle šanuhu, vrijeme
Ne samo da miris ima kojim se miriše, da kažemo, naša odjeća, tijelo i tako dalje. Musliman, vjernik, mora današnje vrijeme da koristi raznorazne dezodoranse, da ne smrdi ispod pazuha, da se ne osjeća iz njegovih usta smrad, da koristi kaladont, da čisti svoje uši kada se kupa, kada se čisti za džuma namaza, da čisti svoje uši, da se na taj način ne osjeća nelagodnost. Odnosno da svakim elementom svoga, da kažemo, izgleda, svoga prisustva u džami, jedan musliman odiše čistoćom, mirisom i urednošću. Ako jedna od ovih stvari je narušena, nešto nije u redu sa nama kao muslimanima. Nismo oni koji se dosljedno pokoravamo Allahovim principima i onim principima koje je postavio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato je za muslimana bitno da ovome vodi računa. I onda je veoma bitna jedna stvar. Allahov poslanik veoma izričito kaže: ko od vas bude jeo bijeli ili crveni luk, ili bude jeo prasu, neka se nikako ne približava našim džamijama. Dakle, ko bude jeo ono što će uzrokovati smrad iz njegovih usta, neka se ne približava Allahovoj kući, neka se ne približava džami. Odnosno, vjernik musliman treba da vodi računa da li će njegovo prisustvo u džami ometati nekoga drugoga, izazivati nelagodnost nekome drugom, smetati nekome drugom. I zato vjernik musliman treba da vodi računa čak i šta će jesti u onom trenutku kada želi da ide u džumu namaz. Zato smo spomenuli i pranje zuba, čišćenje, dakle, cjelokupno naše, koje može da doprinese tome da kad mi jedni sa drugima smo u džami, da jednostavno osjećamo lagodno što smo jedni pored drugih, a ne da osjećamo teret i, da kažemo, određenu nesnošljivost radi onih dunjaloških stvari za kojih danas nimalo potrebe musliman nema. Ima vode, kako rekoh, ima toliko tih preparata koje danas su toliko jeftini i dostupni muslimanu, da musliman nikakvog razloga neće imati da ih ne koristi. Odnosno, da samo, da kažemo, aljkavost nas kao muslimana može to da prouzrokuje. Isto tako što je istaknuto u ovom hadisu, a što sam ja isticao kao jednu veoma bitnu naviku našeg bošnjaškog naroda, a to je ranjenje u džamiju. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu ističe onaj ko porani u džamiju. Trebamo se učiti kao muslimani, ako ne možemo poraniti na svaki namaz. Vala, ja ne znam zašto se na džumu ne može poraniti. Zašto se na džumu ne može na vakret doći? Zašto se na džumu treba zakasniti? Ne treba meni niko odgovarati na to pitanje. Drago me Bogu treba će dati odgovor. Zašto sam ja, Bože, zakasnio? Zašto nisam stigao na vrijeme? Zašto sam od onih koji uvijek stižu, što bi se reklo, u onaj zadnji sekund? I zato nam je veoma bitno u pogledu ovoga citirati još jedan hadis, u kojem je Božji poslanik alejhi selam kaže: ko se petkom okupa, poput kupanja od velike nečistoće, zatim ode u džamiju u prvo vrijeme, dakle, među prvima dođe u džamiju, kao da je devu toga dana žrtvovao, kao da je toga dana devu zaklao za kurban. To je najveći kurban koji se može zaklati. Ko ode u drugo vrijeme, kao da je kravu žrtvovao, dakle, kao da je manje kurbana od deve žrtvovao. Ko ode u treće vrijeme, kao da je rogatog ovna toga dana žrtvovao. Ko ode u četvrto vrijeme, kao da je kokoš toga dana žrtvovao. Ko ode u peto vrijeme, kao da je jaje toga dana žrtvovao. A kada se imam pojavi na minberu, dođu meleki i slušaju hutbu. Vidite veoma jasan hadis, poruku poslanika alejhi selam. Prvo vrijeme deva, najveća nagrada. Drugo vrijeme krava, dakle oni koji dolaze u drugom vremenu. Oni koji dolaze u trećem vremenu rogat ovan, dakle poseban ovan. U četvrtom vremenu koji dolaze kokoš, zapamtite. U petom vremenu ko dolazi jaje. A onaj ko dođe kad sam ja na ovom minberu, šta je rekao Allahov poslanik? Meleki sjede i slušaju, ništa mu ne pišu. On nema ništa od svoje džume. Zašto? Zato što nije se potrudio ni toga dana da dođe na vrijeme. Zato može u određenim okolnostima čovjek biti u takvoj stisci vremenu i stvarno opravdanim okolnostima da zakasni na džumu. To se ne podvodi pod ovaj hadis.
Ali ovdje se ide na naše normalne okolnosti u kojima mi treba da organiziramo svoj dolazak u džumu i da u tome dobro povedemo računa kada ćemo dolaziti. I sada svi možete slobodno sebi sračunati šta imate od današnje džume, šta imate od one prošle i šta imate od svake. Zato vodite računa da imamo što više dobra ovom našom džumom. Isto tako, ovdje je veoma bitna jedna stvar. A na nju se ukazuje šta meleki rade kad je imam na minberu. Kada ima drži hutbu na minberu i meleki slušaju. Meleki su ti, dakle, koji pažljivo moraju slušati hutbu. Allahov poslanik, alejselam, u jednom hadisu kaže: ako tokom hutbe kažeš onome do sebe šuti, pogriješio si i nemaš od džume ništa. Zapamtite, braćo moja, ako upozorite nekoga pokraj vas priča za vrijeme hutbe, nemate ni vi džume, a on da ne govori. Bojte se ovoga, nemojte da našim prisustvom u džami i jednom riječju pokvarite ovu džumu. Samo time što ćete jednu riječ kazati, pokvarit ćete svoje prisustvo na džuma namazu. Zato vodite o tome računa. Meleki slušaju i mi treba da budemo ti koji će barem petkom slušati ovih 10 minuta. Isto tako, veoma je bitno da po osnovu ovog hadisa naša hanefijska ulema donosi jedan dodatni zaključak, a on je da je zabranjeno onome ko dođe i zakasni u džumu namaz, a imam na minberu, započinjati sa klanjanjem na fila namaza. Jer je hutba farz, ona je obavezna, moramo je slušati. A na fila je nešto što ne moramo, što možemo i propustiti. Zato nemojte kada se dogodi da opravdano zakasnite, klanjati ništa dok imam drži hutbu na minberu, jer je taj namaz suvišan i on remeti ono što je tog trenutka bitnije, a to je hutba. I na kraju, jedna isto tako opaska koja je data u ovom hadisu, početnom koji smo počeli da tumačimo, a to je da ne rastavi dvojicu u safu. Kada dođemo u džamiju, sjedamo ondje gdje smo došli, a ne ondje gdje bi mi željeli da sjedemo. Niko u džamiji nema mjesta, zapamtite dobro. Niko nema rezervaciju ni jednu u džamiji, osim imama, imam ima svoje mjesto. A sve džematlije imaju ono mjesto koje zasluže svojim vremenom dolaska. Zato kada dođete u džamiju, nemojte ezijetiti jedni druge i rastavljati jedni druge u safu, jer vam je to grijeh. To vam narušava vrijednost džuma namaza. Sjedite ondje gdje imate prostora, gdje ste zaslužili da sjedite onim svojim vremenom, kako kazah, dolaska u džamiju. I prema tome se ponašajte ukoliko želite da imate potpunu korist od ove džume namaza. Na kraju, gledajući na sve ove propise, braću u islamu, trudimo se doista da budemo od onih koji će se maksimalno lijepo pripremiti za džume, čišćenjem, kupanjem, lijepim odjevanjem, koji će raniti u džamiju i dolaziti u džamiju i sjedati tamo gdje ih pripada po vremenu kojim su došli i koji će svojim prisustvom u džamiji odisati ljepotom, mirisom, prijaznošću i svim onim drugim što može da uljepša ovaj naš petak, ovu našu džumu. I znajte, ako tako budete postupali, da će doista Allah dželešanu obilatu nagradu svakome od nas za ovu džumu dati, a jedna od posebnih je koja je već prethodno istaknuta, da Allah dželešanu će oprostiti nama naše grijehe od džume do džume koje uradimo. Pa zato se potrudimo, od toga nam je izuzetno velika i primamljiva korist. Danas Allah dželešanu u tom pravcu to pomogne. Amin.